Gospode, videš i pale ljude, ti
si se očovečio, krsti smrci voljnu u telu pretrpeo za rod naš. Izbavi nas od večne smrti, jer ispovedamo Tebe, Sina Božijeg, i pevamo Ti, Aliluja. Hriste, razum čoveči iznemože u postignuću velike tajne Tvoga ovaploćenja i za nas vojnog stradanja. Ti si Bože bestradalni kao čovek pretrpeo krsno stradanje i ovo oružje smrti Tvoje učinio izvorom života i spasenja sviju koji u Tebe dragovoljno veruju i hvalebno pevaju. Raduj se krste na kome se savrši tajna, predodređena od vekova, raduj se, jer se na tebi izvrši naše iskupljenje mnogobrazno, u licu i senci predjavljeno. Raduj se, jer umrli na tebi životodavac, krvi vodu prosu, čime se smivaju gresi naši. Raduj se, jer se kapljama najsvetije krvi njegove očišćuju grešne kraste duše naše. Raduj se, krste, kao životno drvo koje je usred raja Božijega, za kojim hrišćani žude. Raduj se, jer nas hraniš plodovima umne besmrtnosti i bodriš našu malodušnost nadom života večnoga. Raduj se, časni krste, sve radosno znamenje našeg iskupljenja. Raduj se, časni krste, sve radosno znamenje našeg iskupljenja. Hriste, tvoj krst je u suštini drvo, ali odenuto božanstvenom silom i sveto čulo javljeno, koje čini čudnim spasenje nas, koji se trudimo da ti pevamo. Aliluja. Aliluja. Imajući pred očima našim krst presveti, svetiteljskim poklonjenjem počtujemo ga, radi raspetoga na njemu Hrista Spasitelja, i ljubeći ga kličemo: raduj se, krste, proslavljeni poslušnošću i stradanjem Hristovim, raduj se, uveličani uzdizanjem na tebi Sina Božije, koji podiže sav svet od pada Adamovog, raduj se, jer se od tajanstvenog događaja na tebi zemlja užasnu i ustrepka, da bi progutala zakonopreslovnike. Raduj se, zbog zaklanog na tebi jagnjeta Božijeg, zavas na hramu razdeli i žrtva pijaša uništi. Raduj se, raspadnuti pod ovom kamenjem, kamenosredni rodovi jevrejski odpadoš od Boga i lišiše se blagodati savršenstva i carstva. Raduj se, jer povraćenjem sunca za vreme stradanja Hristova prođe noć mnogobožstva i narodima zasija svetlost vere. Raduj se, časni krste, sve radosno znamenje našeg iskupljenja. Zlobom i pokrenuti zavišću, prvosveštenici judejski sakriše u zemlju krst svoj, Hriste Bože, da ne bude obličenje njihovog bezumlja, ali on kao riznica skupocena i zemaljskih nedara zasija, pronađen trudom blagočestive Jelene, i javi se svetu na radost svima vernima, s bogolepnom pesmom. Aliluja. Onda pronalazak časnog krsta, hrišćani proslavljako na njemu rasvetoga Hrista Boga, vičući:
Gospodi pomiluj, i mi sada podražavajući njima, proslavljamo krst tvoj sveti ovim hvalama. Raduj se krste sakriveni u zemlju, jer si osvetio prirodu zemaljsku, oskrnavljenu grehovima našim. Raduj se, jer si javljanjem tvojim iz nedara zemaljski, posramio hulitelja počenje i rođenja Hristova. Raduj se, jer telo postradali na tebi, dobi svaku vlast na nebu i na zemlji da svi i sva Bogu privede. Raduj se, jer umrli na tebi, kao čovek silom božanstva svoga, sruši reze adske i otuda izvede duše pravednika. Raduj se krstem, jer razvojnik blagorazum i raspet s Hristom, koga je za Gospoda priznao, pomoću tebe kao lestvicama iziđe na nebo. Raduj se, jer presecanjem stradanja oni koji sa Hristom behu raspeti, uzvodiš i sve u carstvo nebesko. Raduj se, časni krste, sve radosno znamenje naše. Od
Dakle, posla po svoj vaseljeni umne propovednike blagodati i sile rasvetoga na njemu, pod njegovom senkom nađuše hlad oni koji su okupani znojem, časti koji hoće blagočasno da žive u Isusu Hristu, i mi učesnici njegove blagodati veselo upličemo. Raduj se, Sveti Krste, preobraženo drvo života koje je zasađeno u Edenu radi Adama. Raduj se, jesene, tebi rukama raširen javio svetu novi Adam. Raduj se, jer pod sen tvoje blagodatne zaštite svi verni pribegavaju. Raduj se, jer milosrđem onoga koji nam je dao tebe grešnici se kaju, izbjegavaju oganj pakla. Raduj se, Krste, uteho naša u žalosti i u nevolji. Raduj se, oživljujuća uteho i pomoći iznemoglim u buri naklonjenim strastima sveta i đavola. Raduj se, časni Krste, sve radosno znamenje našeg iskupljenja. Raduj se, časni Krste, sve radosno znamenje našeg iskupljenja. Gospode, evo si da objaviš rodu čovečanskom neispitanu pučinu blagosti i milosrđa Tvoga, darovao si nam krst Tvoj, čvrstog čuvara i progonitelja demona, s njime i mi svi koji u Tebe verujemo, proslavljamo veličinu stradanja Tvoga, pevajući Ti blagodarno. Aliluja! Nas si dela javio krstom Tvojim časnim, Tobom pak raspetim na krstu sva tvar se izmeni, sunce sakri zrake svoje, temelji zemaljski poljuljaše se, ad se sruši državom vlasti Tvoje, i izdade osuđenike, koje je od veka držao, zbog ovoga uvezujemo ga ovim pesničkim cvećem. Raduj se, Krste, jer sva tvar sastradavaše postradalom na tebi, Tvorcu i Vladici. Raduj se, jer njegovu silu i božanstvo posvjedočiše sunce pomračenjem i zemlja tresenjem. Raduj se, jer umrli na tebi ne ostade među mrtvima, već razrušivši državu smrti, vaskrse u treći dan. Raduj se, jer preko njega vaskrslog od apostola započeta propoved evangelska zađe u sve krajeve zemlje. Raduj se, Krste, jer se tobom uništi dovolo poklonstvo naroda. Raduj se, jer se radi tebe prava vera u jednoga Boga u Trojici slavljena utvrdi po svoj zemlji. Raduj se, časni Krste, sve radosno znamenje našeg iskupljenja. Raduj se, časni Krste, sve radosno znamenje našeg iskupljenja. Videvši Boga očovečenog i koji na krstu beše raspet, mislima svojim udaljimo se od sujetnog sveta i um na nebo prenesimo, jer zbog toga je Bog sišao na zemlju i uzišao na krst da preko njega, kao lestvicama uzvede na nebo one koji mu pevaju. Aliluja! Davno u raju jedenjem zabranjenog ploda prevario i učinio svojim robovima, tome i mi radujući se
se s prorocima, za izbavljenje od rodstva našeg duhovnog, sa strahopoštovanjem zapevajmo. Raduj se, Krste, jer na tebi pastir dobri dušu svoju položi za ovce svoje i siđe do ada tražeći izgubljene. Raduj se, jer on ne presredela ruku svojih Adama i Evu, već i s drugim pravednicima ote i zada, kao i šeljusti jake zveri i u raj i kuseli. Raduj se, jer plameno oružje daje leđa prikovano Hristu i Heruvim, koji čuvaše Edem odstupi od drveta života. Raduj se, jer smo sada krštenjem preporođeni u Hristu, postavši novi ljudi, slobodno se pričešćujemo rajskom hranom. Raduj se, Kriste, sasute sile Hristove, poslani od Siona, kojim pasemo na pašnjacima evanđelskih učenja. Raduj se, jer se tobom čuvamo nepovređeni od vukova duše gubnih, kao ričući glavova i oni koji žele da nas progutaju. Raduj se, časni Krste, sve radosno znamenje našeg iskupljenja. Raduj se, časni Krste, sve radosno znamenje našeg iskupljenja. Krste preblaženi, izbavi nas svaki pede i spletke vraži, primivši blagodat i silu od prikovanog na tebi Hrista, čije vojno i sposobnost na stradanje za sav svet proslavljajući opevamo. Prizva mnoge ljude da ga poznaju i dosad priziva. Raduj se, jer zasijam na tebi kao na svetinci svetlost istine. Ozarava se krajeve zemlje svetlošću bogopoznanja. Raduj se, jer sa istok i zapad proslavljam postradanog na tebi. Raduj se, jer i tebe kao podnožje Hristovo uzvisujući proslavljaju se verni. Raduj se, jer od tebe kao nepresušnog izvora Hristo imeni ljudi crpe obilje večnih blaga. Raduj se, časni Krste, sve radosno znamenje našeg iskupljenja. Pribegavamo po tvoju zaštitu, sačuvaj nas, ko si zala silom na tebi raspetoga Krista, kome kao Bogu izbavitelju našem, blagodarstveno i hvalevno pevamo. Aliluja. Krste, ti si zid koji nas ograđuje od svakih beda i napasti i stup čvrsti protiv neprijatelja, kome nevidljivi borci ne smeju pristupiti, jer se boje da pogledaju na silu tvoju. Zato su u veri ograđujemo, svetim tvojim znamenjem i veselo pevamo. Raduj se, prečasni Krste Hristo, zaštitniče naš od zlih duhova.
od raspaljenih streva njihovih, raduj se jer od znamenja Tvoga, koje sa verom blagočesno činimo, sve sile adske zavaju kao dim od vetra. Raduj se jer se od Tebe topi sva moć njihova, kao vosak od ognja. Raduj se krste, jer sveti mučenici, ograđujući se znamenjem Tvojim i prizivajući ime Hristovo, junački pretrpeše svakojake muke. Raduj se, jer prepodobni oci, pomoću božanske sile, koje je urođena znamenju Tvome, pobediše besovska strahovanja i buđenje strasti. Raduj se, časni krste, sve radosno znamenje našeg iskupljenja. Raduj se, časni krste, sve radosno znamenje našeg iskupljenja. Sve časni krste, prinosimo Ti sve umilnu pesmu i smireno molimo se na Tebi raspetove Hristu Bogu našemu, koji nam darova Tebe na radost i uteku tugi žalosti, da nas stradanjem svojim izbavi od stradanja duše i tih i nauči, da mu blagodano pevamo. Pevamo, raduj se krste, država
si pojavom svojom na nebu pretekao slavni, drugi dolazak Hristov, raduj se, jer ćete tada videti oni koji su Hrista razapeli i svi neverni, i zaridat će gorko ako i ljube Gospoda, vidjet ćete i vrlo će se obradovati. Raduj se, časni krste, sve radosno znamenje našeg iskupljenja. Raduj se, časni krste, sve radosno znamenje našeg iskupljenja. O, prečasni životvorni krste gospodnji, uteho pravoslavna, vidjet ćete položena pred nama, uzvodimo se misli nad raspetom na tebi Hristu, kome se smireno molimo da nas grešne pomiluje radi tebe i udostoji nas rajsko nasilja, da mu večno pevamo. Aleluja! O prečasni i životvorni krste gospodnji, uteho pravoslavna, videći te položena pred nama, uzvodimo se mislima k raspetom na tebe Hristu, kome se smireno molimo da nas grešne pomiluje radi tebe i udostoji nas rajskog naselja, da mu večno pevamo. Gospodnji, uteho pravoslavna, vidjet ćete položena pred nama, uzvodimo se k mislima, raspetom na tebi Hristu, kome se smireno molimo, da nas greše pomile radi tebe i udostoji nas rajskog naselja, da mu večno pevamo. Opkolivši krst, proslavljaju vojno stradanje Hrista životodavca, a mi izbavljajući se od smrti njegovim stradanjem, podražavamo gornjim silama i radosno kličemo. Raduj se krste, jer na tebi Hristos Bog naš, svoje voljno raširi ruke svoje i izvrši naše spasenje. Raduj se i rasvetim na tebi Hristo, uništi prestup Adama i Eve, koji beru pružili ruke prema zabranjenom drvetu. Raduj se, jer se izdizanjem na tebi zakonodavca, kao prestupnika uništi stara kletva, bačena na nas. Raduj se, jer se strahovitim tajanstvenim događajem na tebi rod čovečanski oslobodi od bezdana smrti. Raduj se, jer se pomoću stradalog na tebi skrši smrt na žalost. Raduj se, jer se zbog toga stradalac Bog primiri sa ljudima. Raduj se, časni krste, sve radosno znamenje našeg iskupljenja. Raduj se, časni krste, sve radosno znamenje našeg iskupljenja. Hristo imenu.
Da nas pomiluj i spase, kao blagi